Gazi!
igrač zapravo. Ja za, Grazde, sutra ću ja za Sremsku. Dobro. Mali, ove sedmice igrač zapravo. I tebi pošaljem preporučenje. Važi, dobro. Hajde. Kako se zove trener? Yeah.
sude u nos. Okay,
Thank you.
Ne,
Thank you.
drugih ovaj nema. Stoji na igralištu, a gdje stoji, koga zna. Treniraju onda koji piju na to. Ne zirate ruku, ne zirate pauke.
Yes. Tak, nie ma lepiej. Nie. Pusti ga mlađo, ti proći. Da mi ga li nježno. Evo je nježno, ja ću morat tako ključiti. Sada mi Thank you.
želi to da ono PTT se učuđi na onda one rade. E daj! Ne znam. Sad jedan! Sale! Lopta! Osim treba šutirati u go. U pozorištu ću! Stefane! Gde tam to ima gobi? To šuti u go! Tamo ima zemlje. Šta ne, kurac, u 16 metara svi ide. Ide on, ko ćeš ti kurati?
Šutiraj, može! Stefan, ne bi direktno, bre! Ne štići, Bosna! Bliže igraču, Stefane!